Na Beogradskom sajmu u hali 4 na sajmu automobila u okviru BG Car Showa jedan od domaćina na Opelovom štandu bio je Automirkos iz Požarevca. Evo šta budući kupci Opelovih automobila mogu očekivati. Ovde imamo prilike da vidimo kompletnu paletu putničkih automobila brenda Opel. Znači, po prvi put smo izložili automobile sa original fabrički ugrađenim plinom i plinskom instalacijom. Takođe, ono što bi želeli da kažemo, da počev od 15. aprila svi Opelovi automobili imaju fabričku garanciju od 4 godine, takođe pomoć na put od 4 godine, i to je jedna velika novost u okviru Opela. Ova garancija odnosi se, znači, na kilometražu od 4 godine ili 120.000 pređenih kilometara. I očekujemo bolju realizaciju prodaje u narednom periodu u toku sledećeg kvartala.